تقرأ كلام الله، داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. Značenje riječi la ilaha illallah. A to je ono što smo često puta govorili i spominjali. A to je, draga braćo, da riječ la ilaha illallah nije samo riječ ili rečenica koja se kaže. Nego la ilaha illallah je nešto što ima značenje. I oni koji govore la ilaha illallah, a potom ne radi i misle da su muslimani, tako mi Allaha Ebu Džehl bolje od njih poznaje šta je la ilaha illallah. Oni muslimani danas koji kažu la ilaha illallah i misle da su na islamu, međutim od svog islama nemaju ništa osim ti riječi la ilaha illallah, da ne kažem nekad možda bajram, nekad ovo. Tako mi Allaha Ebu Džehl bolje poznaje islam i la ilaha illallah nego što poznaju ti ljudi. Kako Ebu Džehl bolje to poznaje? Pa Ebu Džehl, oni da nisu znali da riječ la ilaha illallah podrazumijeva djela i podrazumijeva odricanje tih božanstava, pa svi bi rekli la ilaha illallah. Rekli bi ako ništa devo rećemo la ilaha illallah i devo kan nas, kutarišt nas. Međutim, znali su da la ilaha illallah znači nešto, da to podrazumijeva, da dolaze obaveze, dolaze ovo, dolaze naredbe, dolazi život drugačiji. I zato nisu to htjeli da kažu. Abdul Ebu Talib, koji imao tu poslanika sallallahu alaihi wa sallam pored sebe. Znači mogu reći la ilaha illallah, samo radi tebe, samo radi poslanika da kažem, samo pa da zagovara za mene. Ne. La ilaha illallah su riječi. Znači ko što smo govorili, ko što je spomenuo še hadis, kada bi se sedam nebesa stavilo na jedan ta svagi, a na drugi ta svagi samo la ilaha illallah, prevagnu mi la ilaha illallah. Kada bi jedan ta svagi stavio sedam nebesa sa svim svojim stanovnicima, na drugi ta svagija la ilaha illallah, prevagnu bi la ilaha illallah. Či la ilaha illallah, da ti riječi ulaze u ljubu. Oni koji će ući u džennet, ući radi la ilaha illallah. Oni koji će ući u džehennem, ući će radi la ilaha illallah. To je zato što ga nisu rekli ili su ga oskrnavili. I zato, draga braću, la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, šehadet, sa kojim su ulazi u islam, ne može da bude bez dijela. I zato vidite iz ovoga, jer da je ono bilo samo riječ koje se kažu, poslije toga zapostaviš djela, zapostaviš on, prvi bi mušici Mekke rekli to. I zato šejh rahmetullahi alejhi ovdje kaže an aba jahl wa man ma'ahu ya'rifuna murada an-nabi idh qala lir-rajul qul la ilaha illa Allah faqabbaha Allah man abu jahl a'lamu minhu bi asl al-islam. Kaže šejh, kaže ovdje se vidi da Abu Jahl, oni koji su sa njim, koji su bili, da su znali namjeru poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da su znali namjeru poslanika sallallahu alaihi wa sallam kad je rekao čovjeku reci la ilaha illallah. Jer su znali da to podrazumijeva šta? Da ga vraću mijenjanje života, odricanje od božanstava. Pa kaže šefa, qabbaha Allahu. Pa Allah kaže ponizio. Allah osramotio onoga od koga je Ebu Džehl učeni u osnovi Islama. Allah ponizio onoga od koga Ebu Džehl bolje pozna Islam. A koliko je danas oni koji se pripisuju islam i muslimanima, međutim ne znaju značenje la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. I zato, draga braćo, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, hadis koji je zabilježio Imam Buhari i Muslim u svojim sahihima, kaže, naređeno mi je da se borim protiv ljudi dok ne kažu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah i ne počnu obavljati namaz i davati zakat. Znači to kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Pa kada su poslije smrti poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kada su ona plemena odbila da daju zakat, zar Hazret Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu, zar nije poveo vojsku protiv njih? Da se bori zato što su odbili da daju zakat. Znači pogledajte koliko djela, koliko imaju težinu u ovoj vjeri. I zato da neko kaže la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, da ne vodi računa o akidi, da ne vodi računa o tevhidu, da ostavi namaz, da Allah tabarak wa ta'ala sačuva. Kako je to la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah? Abu Jahl bolje zna. Otakvi ljudi značenje la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.